Jedan od najvećih problema u radu prekršajnog suda u Novom Pazaru je uručivanje poziva strankama i njihovo privođenje u sud. I pored toga, broj predmeta koji zastarevaju je veoma mali. Najviše prekršilaca dolazi iz oblasti saobraćaja. Prekršajni sud u Novom Pazaru imao je krajem septembra u radu oko 30.000 predmeta. Preko 80% prekršaja odnosi se na saobraćaj. Niskim procentom uručenja poziva posao se uvećava jer sudije moraju na druge načine da obezbede prisustvo stranaka. Znači u tom periodu ti 30.000 predmeta sigurno na adrese stranaka uručivano preko 60.000 različitih pismena. Od tog broja, od te brojke, verovali ili ne, da se ne uruči 75-80%, znači da nam je uručenje 25-20%, da je to veliki problem, jer sudija mora da preduzima druge onda procesne radnje. Ako nam se dostava vrati s konstatacijom da je stranka ili okrivljeni nepoznat na datoj adresi, mi moramo od podnosioca prijave ili od podnosioca zahteva da tražimo da nam uredi adresu. Znači, taj period izrade odluke se produžava. Mnogo je objektivnih poteškoća da se u Novom Pazaru neko pronađe na nepotpunoj adresi. Ima i slučajeva izbjegavanja odlaska na sud jer mnogi prekršioci smatraju da će predmet umeđu vremenu da zastari. Samo se prolongira vreme, a veoma često na štetu same stranke, samog okrivljenog, jer mu se onda desi da on, ukoliko je učinio više prekršaja, da mu se onda on istovremeno završe svi. Jer njegovim privođenjem, ovom sudu, mi automatski završavamo sve što ima za njega. Znači, ako je on imao 2, 3, 5 ili 10 ima zahteva, mi ga saslušamo po svim tim zahtevima, pa onda uručimo tog istog dana sve ono što je zastalo za njega, pa veoma često se desi da on tog istog dana mora da plati sve ono što je ostao dužan. Tako da imam utisak da samo stranke stradaju u ovom postupku, neodazivanje ili izbjegavanje odazivanja. U 2014. godini prekršajni sud nema ni jedan predmet koji je zastareo, a da je stranka proglašena odgovornom i kažnjena zatvorom. Problem prijave mesta boravka, adresa i neuručivanja poziva tiče se i policijske uprave i pošte, pa ćemo o ovom problemu narednih dana razgovarati i sa njima.